Bilo je vrlo korisno, saznali smo mnogo toga. Ono što je posebno značano jeste da smo se bili u prilici sresti sa vrijednim članovima redakcija emisije Moje medresa, da smo razmijenili iskustva, da smo jednim drugima na neki način ukazali i na mnogo pozitivnih stvari koje imamo kada je u pitanju ova emisija, ali ukazali nam nedostatke koje trebamo ispravljati. Ono što je za mladog čovjeka prilika jesu i ove emisije, dakle da osjetite da li možda imate zanimanje za posao u medijima, da ovladate vještinom komuniciranja, javnog nastupa, istraživanja. Sve su to vještine koje mladom čovjeku u ovoj zemlji danas mnogo, mogu mnogo koristiti. Želimo da kroz ovu emisiju koja ima izuzetan potencijal i na koju u Radio Bir mnogo računamo, ostvarimo još više da sebi postavljamo uvijek nove zadatke i da ih ostvarujemo naravno želići dobro našoj zajednici, ali našoj cijelini, našem društvu u cijelini, jer ovo je naše društvo prepuno mladih ljudi koji su talentovani i koji trebaju imati svoju priliku, a Radio Bir im želi dati tu priliku.